الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ibrahim ibn Edhem jedne prilike u Kufi sjedio je pored puta, a do njega je bio jedan od njegovih učenika. Ibrahim ibn Edhem razmotao je svoj zavežljaj, uzeo suhi komad hljeba i umočio ga u so i tako pojeo taj zaloga. Učenik koji je bio do njega gledajući ga šta radi, Ibrahim ibn Edhem mu kaže: kada bi znali vladari i kraljevi kakav se rahatluk krije u našim prsima i kakvu sreću i zadovoljstvo mi osjećamo u svojim prsima, oni bi podigli vojske i sablje, digli na nas da nam to preotmu. Zar je moguće da čovjek koji jede suhu koricu hljeba i sjedi pored puta osjeća veliko zadovoljstvo i rahatluk u svojim prsima? Moguće i tekako, jer sreća u prsima ne zavisi od materijalnog dobra ili nečeg drugog, nego zavisi isključivo od jedne stvari, a to je da li je srce spoznalo gospodara svjetova. A ono srce koje je spoznao Allaha subhanahu wa ta'ala, takvo srce je sretno. Da bi čovjek spoznao Allaha, dovoljno je da pogleda oko sebe malo. Da vidi stvorenja koja je gospodar svjetova stvorio. I da uoči i vidi znakove Allahovog tebareke wa ta'ala stvaranja i njegove svemoći. Jedan od posebnih znakova Allahovi jeste da nam on u Kur'anu spominje neke stvari koje je on stvorio da bi ja i ti razmislili o tom stvaranju. Naime, gospodar svjetova nam u Kur'anu kaže: inna Allahe la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Zaista se Allah ne stidi da za primjer navede komarca. Komarac je jedna sićušna životinja, u mojim i tvojim očima gotovo zanemariva. Ali Allah nam kaže da se ne stidi da nam za primjer navede upravo komarca. Činjenica da ga Allah spominje u Kur'anu govori da je ta životinja izuzetno posebna. Naime, naučnici su uzeli komarca i stavili ga pod elektronski mikroskop. Pa su vidjeli da njegova težina iznosi 1/1000 grama. Zatim su pogledali u njegove oči naprijed i vidjeli da su njegove oči kompleksne i da se sastoje svako od 100 manjih očiju. Zatim su pogledali unutar njegovih čeljusti i vidjeli da ima 48 zuba. A zatim da u prsima nosi 3 srca. Da, u prsima komarca, iako onako sićuša, nalaze se 3 srca. Jedno centralno srce koje pumpa limfu, odnosno tekućinu koja je u njemu, u centralne dijelove i u glavu, i 2 srca koja napajaju njegova krila. Komarac posjeduje na sebi nešto što ne posjeduju ni najsavremeniji avioni. Naime, kod sebe ima ugrađene, odnosno tako ih Allah stvorio, receptore toplote. Tako da komarac ne vidi na osnovu boja ili nečeg drugog, nego gleda u toplotu, pa vidi u sobi, ako je temperatura 10 stepeni, on i tekako dobro vidi na dijetu njegove vene i njegove arterije, jer je temperatura kože 36-37 stepeni. Isto tako komarac ima u sebi ugrađen sistem za analizu krvi. Pa tako kada se spušta na površinu, komarac neće da sisa onu krv koja mu ne odgovara, nego prije samog bušenja u ljudsku kožu, on uradi analizu koja mu kaže da je ta krv dobra za njega. A onda su vidjeli da surla komarca u sebi sadrži 6 noževa. 4 specijalna noža koja naprave kocku, a zatim 2 posebna koja skinu gornji sloj epiderma koji se nalazi na venama. A onda prije nego što spusti svoju surlu, komarac ubrizga jednu tečnost koja je u vidu anestezije. Da ti i ja ne osjetimo taj ubod. Pa kada posisa tu krv, komarac napusti naše tijelo, anestezija prestaje da djeluje i tako čovjek tek tad može da primijeti u stvari da je komarac bio na njegovom tijelu. Hada halkullah, fa aruni mada halaka alladine min duni. Ovo je Allahovo stvaranje. Pokažite mi one koji su stvorili nešto slično ovome. Pokažite mi čovjeka koji je u stanju da načini nešto ovako. Ne postoji insan, niti skupina insana, niti korporacija na svijetu koja može da napravi nešto nalik ovom komarcu. A gospodar svjetova nam kaže: inna Allahe la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan. Zaista se Allah ne stidi da za primjer navede komarca, da bi ja i ti razmislili i na koncu shvatili da ne postoji drugi stvoritelj ovog univerzuma osim Allah subhanahu wa ta'ala. A gospodar svjetova koji je mene i tebe stvorio zaslužuje da ga se obožava. Međutim, ljudi nekad pitaju zašto mi u stvari obožavamo Allah. Pa ako ih možda i upitaš, kazat će ti: obožavamo Allaha zato što nas je on stvorio. Obožavamo Allaha jer nam je blagodati podario.
Obožavamo Allaha jer je On neizmjerno dobar prema nama. Ovi odgovori su djelimično tačni i nisu apsolutno tačni, jer iznad svih ovih razloga postoji jedan glavni razlog zbog kojeg mi obožavamo Allaha subhanahu wa ta'ala. A taj glavni razlog da bi ga ja i ti pojmjeli i shvatili, ja ću ti pomoći i navesti primjer stvorenja koja su bolja od nas, a to su meleki časni. Naime, Allah je stvorio meleke puno prije nego nas ljude. Brojnost meleka je izuzetno velika. Brojnost meleka je ogromna. O tome nam govore hadisi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. O tome da će na sudnjem danu Džehennem biti doveden 70.000 lanaca, na svakom od tih lanaca po 70.000 meleka. U drugom hadisu stoji da je kod Kjabe meleka, kod Bejtul Ma'mura, 70.000 meleka svakog dana uđe i nikad više ne dobiju priliku da otavafe oko te Kjabe meleka. Što znači da je broj meleka izuzetno, izuzetno ogroman. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nebesa krckaju zbog težine meleka koji su na njima, a nema nikoliko četiri prsta da neki melek na tom mjestu ne čini seđdu ili ruku. Dakle, brojnost meleka je velika. Meleci su bića koja Allaha obožavaju kad ih je stvorio pa sve do njihove smrti. Ne jedu, ne piju, ne razmnožavaju se i uvijek su Allahu pokorni. Međutim, kada dođe vrijeme da i oni presele, odnosno da i oni umru, njihova posljednja rečenica je bitna za mene i za tebe. Naime, kada im dođe smrtni čas, svi meleki će povikati i kazati: Subhaneke ja Rabbena, ma abednake haqqa ibadetik. Slavljen neka si ti, gospodaru naš, mi te nismo obožavali onako kako tebi dolikuje. Meleki časni, Allaha obožavali cijeli svoj život, hiljadama godina bili na seđdi, hiljadama godina ruku i tesbih mu činili, ali kada dođe smrt, oni će kazati: Subhaneke ja Rabbena, slavljen neka si ti, gospodaru naš, mi ti nismo robovali onako kako tebi dolikuje. Ovdje vidimo razlog zbog kojeg ja i ti moramo da obožavamo Allaha tebareke ve taala. A razlog je sljedeći. Allaha obožavamo isključivo zbog toga što je Allah jedini dostojan da ga se obožava. Dakle, i da nas nije stvorio, Allah bi bio dostojan da ga se obožava. Da nam nijednu blagodat nije podario, Allah bi bio dostojan da ga se obožava. Zato, Allahov robe, ti koji si shvatio ove riječi, ti koji vidiš sve ovo oko sebe, ti koji pojmiš pravu istinu, obožavaj gospodara svjetova i budi od onih koji Allahu subhanahu wa ta'ala padaju na seđdu. A možda se upitaš kako ću da obožavam Allaha. Odgovor je vrlo jednostavan. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam to pojasnio i kazao: Allah se obožava prije svega srcem, a zatim jezikom, a zatim i djelima ostalih svojih organa. Ali djela srca su možda i najposebnija. Odnosno, da čovjek u svome srcu pojmi i shvati i razumije da niko mimo Allaha ne može da ga stvara, niko mimo Allaha ne može da te opskrbi, niko mimo Allaha ne može da ti pomogne, niko mimo Allaha neće uslišati tvoje dove. Zato onaj koji u srcu pojmi ovu apsolutnu istinu, taj čovjek je najsretniji. A kad je shvati i u srcu pojmi, tada na njegovom jeziku poteku sa slasne rijeke zikra. Onda takav čovjek jutrom kada ustane, prva stvar koju uradi jeste da se zahvali Allahu subhanahu wa ta'ala. A zatim, nakon što se abdesti, klanja sabah namaz. I onda zikri gospodara svjetova spominjući ga, govorići i izgovarajući riječi koje Allah subhanahu wa ta'ala voli. Jer onaj koji Allaha spominje i njega gospodar svjetova spominje. Kaže gospodar svjetova u svojoj plemenitoj knjizi: Fedkuruni edkurukum. Vi spomenite mene, ja ću spomenuti vas. A onda kada čovjek spominje gospodara svjetova, ne preostaje mu ništa drugo nego i da svoje ostale dijelove tijela uposli u ibadet gospodaru svjetova. Jer nije me Allah stvorio, nije te Allah stvorio izuzev zbog jednog razloga, a to je da mu robovješ i da mu ibadet činiš. Molim Allah tebareke ve taala da se okoristimo od onoga što smo čuli, da ove riječi budu dokaz za nas, a ne protiv nas. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.